Više od pola miliona ljudi. Autori spota Glasa ili trpi poručuju da je u BiH pola miliona ljudi bez posla, 600.000 na granici siromaštva, da je BiH najgora zemlja za investicije. A vladine institucije povodom toga nisu učinile gotovo ništa. Glasaj ili trpi. Nedjelja, 12. oktobar. U Sarajevskom centru za kulturu dijaloga smatraju da autori spota građanima poručuju da ne trebaju glasati za političke partije koje su vlast u BiH. Građani treba da glasaju za one političke partije koji se ne nalaze u institucijama vlade ili nekoliko novih tek, dakle po prvi put viđenih političkih partija na ovim izborima. Mislim da je to direktan utjecaj na odluku, odnosno na nit koja će voditi građane tokom glasanja, što bi moglo da se tumači podjednako kao i pritisak na građane. Pored videomaterijala u javnosti se pojavio i pisani tekst u naslovu poziv za izlazak na birališta, a na kraju teksta je zastava Sjedinjenih Američkih Država i potpis ambasade SAD u BiH. Dio suptilno sugeriše i za koga glasati. Ako hoćete da stvari budu bolje, morate i vi da se potrudite, izađite na izbore, birajte promjene. Iz ambasade SAD-a kažu da samo podstiču građansku dužnost. Glasanje je obaveza svakog građanina u demokratskom društvu i mi ćemo nastaviti da postičemo učešće u političkim procesima. Analitičari kažu da ako bi neko iz BiH u Americi uradio isto što i USAID radi sada ovdje, krivično bi odgovarao. Taj zakon je FARA, to je Foreign Agents Registration Act, i najstrožije je zabranjeno da na bilo koji način utiču direktno ili indirektno na politički proces u samim Sjedinjenim Državama. Tu imamo posla sa jednom razuzdanom neoimperijalnom arogancijom koja više ne poznaje sopstvenu meru. USAID brine mala izlaznost na izborima u BiH, ali ne i na izborima u Americi. Interesantno je da USAID ili druge američke organizacije nisu imali slične kampanje izlaznosti na izborima u Americi. Retko kada na izborima u Sjedinjenim Državama izlaznost bude veća od 40 ili 45%. Znamo da na Balkanu u sve probleme i balkanskim državicama izlaznost je mnogo veća od toga. U CIH-u kažu da su nadležni samo za političke subjekte. Ne mogu ispitati da li neka vladina ili nevladina organizacija utiče na izborni proces i krši zakon.